Sa velikim zadovoljstvom želim da najavim jednu od najvećih manifestacija koja se održava na teritoriji opštine Šid. U pitanju je Sremska kolinijada, koja će se ove godine održati 3. jula u Erdeviku. Verujem da su svi upoznati sa programom manifestacije jer se tradicionalno održava svake godine, ali svakako treba da kažemo da je Sremska kolinijada manifestacija koja promoviše proizvod koji se pravi od najkvalitetnijeg svinjskog mesa, a to je kulen. Pored takmičarskog dela ove godine, kao i prethodnih, bit će upriličen i bogat kulturno-umetnički program i sigurna sam da će ove godine manifestacija biti posvećena, jer posle epidemije koronavirusa svi smo se uželjeli druženja i raznih dešavanja. Kao i prethodnih godina, tako i ove, organizatori manifestacije su opština Šid, Privredna komora Sremskog upravnog okruga, Kulturno-obrazovni centar, Mesna zajednica Erdevik i turistička organizacija Šid. Pravo učešća imaju pravna lica, preduzetnici i registrovana poljoprivredna gazdinstva, s tim da svako može da preda po jedan uzorak za ocenjivanje. Želela bih samo još jednom da ponovim datum, a to je 3. jul, 22. Sremska kolinijada u Erdeviku.